Milena Popović, udovica lidera SDP Olivera Ivanovića, obeležit će u subotu 16. januara u hramu Svetog Save 3 godine od njegovog ubistva, gde će sa sinom Bogdanom zapaliti sveće, objavio je danas Kosovo online. Dan i vreme tvog odlaska, dan i vreme kada su odlučili da te otrgnu životu, Bogdanu, svima nama. Dan i vreme kada ćemo i ove godine upaliti sveće u hramu Svetog Save, tebi mir, a njima večni nemir i nespokoj, napisala je Milena na Instagramu. Ona za Kosovo online kaže da će uskoro otvoriti legat Olivera Ivanovića u muzeju knjige jer, kako ističe, želi da sećanje na njenog Olivera nastavi da živi. Lider građanske inicijative SDP Oliver Ivanović ubijen je 16. januara 2018. godine ispred sedišta svoje stranke u Kosovskoj Mitrovici. Za učešće u ovom ubistvu na razne načine i za različita krivična dela optuženo je 6 Srba: Nedeljko Spasojević, Marko Rošić, Rade Basara, Silvana Arsović, Dragiša Marković i Žarko Jovanović.